Izvještaj o radu kantonalnog tužilaštva za 2016. godinu prošle se sedmice iz trećeg pokušaja našao pred zastupnicima u Skupštini kantona Sarajevo. Iako na momente burnoj raspravi, zastupnici su uz niz primjedbi na kraju većinom glasova usvojili izvještaj. Ocjena glavne tužiteljice je da su rezultati bolji. Smanjen je broj predmeta, starost slučajeva i aktivnih istraga. Težište je bilo na predmetima korupcije i organiziranog kriminala. Statistika i pozitivne brojke nisu impresionirali pojedine zastupnike. Najviše zamjerki bilo je na istragu slučajeva koji su uznemirili javnost u kantonu Sarajevo, poput predmeta u slučaju Dženan Memić. Insistiralo se i na uspostavljanju bolje komunikacije policije i tužilaštva, čiji odnosi za neke zastupnike u Skupštini kantona nisu na zadovoljavajućem nivou. Opozicija nije zadovoljna radom cjelokupnog sistema. Zastupnica SDP-a Segmedina Srna rad pravosudnih institucija ocijenila je nezrelim političkim uzurpacijama koje predstavljaju nedemokratsku uzurpaciju institucija, što pravi ogromnu štetu u smislu povjerenja građana u sistem. Činjenica da su građane aktivnosti tužilaštva nažalost doveli u kontekst sportskog ribolova, pored toga da pokazuje naš nenadmašni bosansko-hercegovački humor, svjedoči koliko smo srozali naše institucije u smislu povjerenja.